Prve okružne susrete u Pirotu organizujemo prvi put u našem gradu. Organizacija stručnih susreta je pripala predškolskoj ustanovi Čika Jova Zmaj. Ovom prilikom se zahvaljujem direktorki predškolske ustanove Milke Colić, koja nam je dala izuzetnu podršku i saradnju sa njom imamo. Ideja je potekla od naše direktorice i mene, koje smo prisustvovale na stručnim susretima vaspitača u drugim gradovima. Dopalo nam se i htjeli smo da organizujemo to za naše članove i za naš kolektiv. Izuzetno mi je zadovoljstvo da po prvi put u našem gradu imamo ovakav skup. Do sad nije bilo, a sve je to podržao Savez udruženja vaspitača Srbije, ali i mi kao član Saveza udruženja vaspitača je Udruženje vaspitača Rastko, koje obuhvata 4 predškolske ustanove. To su naša predškolska ustanova Čika Jova Zmaj iz Pirota, predškolska ustanova Dragica Lalović iz Bele Palanke, predškolska ustanova 8. septembar iz Dimitrovgrada i predškolska ustanova Dečija radost iz Babušnice. I vaspitači dobijaju puno, to je razmjena iskustva, razmjena pozitivne energije, druženje pre svega i eto, to je jedna prilika da se vidimo, da prikažemo radove za koje mnoge koleginice nisu u prilici da inače vide. S obzirom da ste pripremili odgovarajući plan i program koji će biti realizovan u ova 2 dana, bit će tu i predavača sa visokih škola za vaspitače, bit će tu i vaspitače, pedagozi, stručni saradnici. Koje su teme od interesantnijih za ovo doba, da kažemo? Tema susreta uopšte je istraživački pristup u vaspitno-obrazovnoj praksi. Takvu sličnu prezentaciju, odnosno prezentaciju u vezi sa tom temom imaće naša istaknuta i profesorka dr. Mirjana Stanković-Đorđević iz Visoke škole strukovne za obrazovanje vaspitača. I ona će danas imati prezentaciju u plenarnom delu. Imamo danas gošće iz Požareca koje imaju prezentaciju koja je rađena na nivou 8 opština i to je jedno pozitivno i lepo iskustvo. Drago mi je da to delimo ovog popodneva sa njima, one su već stigle. A sutra imamo u 3 posebno odvojena prostora, paralelno po 3 prezentacije koje prate naši vaspitači u zavisnosti od svog interesovanja. Znači, biraju grupu koju će pratiti, pratit će 3 prezentacije i ukupno 9, što znači da je sutra planirano da dođu vaspitači iz 9 gradova, odnosno 9 predškolske ustanove iz 9 gradova.